Povod za sukob bit će odluka Donalda Trumpa da Sjedinjene Američke Države napuste NATO pakt i pokušaj Rusije da preuzme kontrolu na Balkanu, tvrde geopolitički stratezi. Novi veliki globalni sukob, koji može da preraste i u Treći svjetski rat, počeće 2021. godine u Crnoj Gori, prognoziraju američki i evropski stručnjaci. Neposredan povod za ovaj sukob bit će odluka predsjednika Amerike Donalda Trumpa da napusti NATO pakt i pokušaj Rusije da preuzme kontrolu nad Balkanom. Stratezi iz Vašingtona ističu da bi se američka vojska u tom slučaju povukla iz Europe, ostavljajući svoje snage samo u većim bazama, posle čega bi članice Evropske unije trebalo da naprave svoju vojsku. U analizi Evropska bezbednost u krizi koju su radili ekspertska grupa i Međunarodni institut za strategijske studije navodi se da bi tenzije mogle da počnu nekoliko meseci posle Trumpovog reizbora. Nakon odluke Amerike da napusti NATO pakt, usledili bi sukobi u jednoj od država Zapadnog Balkana, koja je članica NATO-a, a koje bi započeli akcijom proruskih snaga, nasilnim preuzimanjem vlasti i kidnapovanjem premijera. Naoružana grupa, potpomognuta proruskim opozicionim partijama, okupirat će parlament, tražiti napuštanje NATO i ponavljanje parlamentarnih izbora. Nakon toga počinju da se šire protesti po državi. Premijer, koji se nalazi u kućnom pritvoru, poziva Evropsku uniju i NATO da intervenišu. Desetine oficira ruske obavještajne službe ulaze u državu i kreću prema glavnom gradu da podrže proteste. Strateške morske luke na Mediteranu blokiraju ruski vojni brodovi. Stručnjaci nadalje ukazuju na to da bi Trump svoju odluku pravdao izjavom da je NATO zastareo. Američko ministarstvo odbrane i vrhovni komandant za Europu potvrdili su da će biti povučene američke vojne snage, uključujući i odbrambeni sistem za zaštitu od napada nuklearnim projektilima. Ruski predsjednik Vladimir Putin iskoristit će to kako bi uspostavio sistem jednake i nedeljive sigurnosti nad kontinentom i predložio novi evropski sigurnosni ugovor. Američke snage bi nakon novembra 2021. godine u Europi bile prisutne samo u važnim vojnim bazama kao što je Ramstein u Njemačkoj. Evropske članice NATO-a nakon toga najavljuju samit u Brižu na kome bi razmotrile mogućnost stvaranja nove evropske sigurnosti i odbrane, piše u studiji na kojoj su radili eksperti iz Amerike, Francuske, Njemačke, Poljske i Velike Britanije. Komentarišući ove navode, bivši potpukovnik OSA Ljuban Karan kaže da američki stratezi uviđaju da je bila velika greška što NATO nisu ukinuli odmah nakon raspada Varšavskog pakta kako su obećali.